U Beogradu, u Narodnom muzeju u Beogradu, 23. maja, osim radnog dela konferencije koji podrazumeva niz referata, održat ćemo i okrugli sto na temu uspostavljanja Ruske arheološke škole u Srbiji, što će biti vrlo značajno za buduću saradnju naših arheologa iz Srbije sa kolegama iz Rusije. Ovog dana se potpisuje i naredni ugovor na 5 godina između Muzeja Vojvodine i Ruskog arheološkog instituta iz Moskve, tako da ćemo mi tu saradnju, naravno i posle ove konferencije, da nastavimo sa ciljem održavanja daljih konferencija.